Veselim joj se. Veselim se mnogim emisijama koje sam uspio barem dijelom vidjeti, od onih šaljivih, ali koji uvijek nose neku poruku, pa do ozbiljnih razgovora, do povijesnih, a evo i do onih biblijskih tema koje veli možda i najradije osluhnem ako uspijem naći vremena. Živimo u svijetu slike, u svijetu prozora. Stalno se ne otvara neki novi prozor. Sa Laudato TV ja vjerujem da je otvoren jedan vedri, pozitivni, obiteljski prozor koji nam je itekako nedostajao. I kamo sreće da što više ljudi zaviri kroz taj prozor. Poželio bih vam najprije puno Božjeg blagoslova. I da Duh Sveti nadahne i vodi, jer truda vjerujem da ne fali. Dobre volje koju ulažete sigurno isto ne nedostaje. A jedna želja da učimo i da svaki dan zapravo moramo napredovati u sveme što radimo, da tako zapravo i Laudato televizija da ne posustane, da ustraje u svojim nastojanjima i bude spremna evo o taj prozor držati otvorenim i u njega donijeti što vedrijih sadržaja, da doista bude prozor za radosnu vijest i za budućnost obitelji u našem narodu. Gledatelji Laudato TV, gledatelji obiteljske televizije, evo ne prestanite otvarati ovaj prozor u radosnu vijest, u ono evanđelje koje nas nosi, da svaki put kad pritisnete daljinski upravljač, nemojte gledati što ima na drugim programima, nego najprije pogledati što ima na Laudato TV.